Početkom 20. veka Osmansko carstvo bilo je u vidljivom opadanju, oslabljeno unutrašnjom nestabilnošću i nedavnim vojnim porazima, što je stvorilo priliku da balkanske države deluju. U tom kontekstu formiran je Balkanski savez, savez između Srbije, Bugarske, Grčke i Crne Gore. Svaka država imala je svoje teritorijalne ambicije. Srbija je težila širenju ka jugu, na Kosovo i u Makedoniju, Bugarska je bila usmerena na Trakiju i istočnu Makedoniju, Grčka je želela kontrolu nad Južnom Makedonijom i pristup važnim lukama, dok je Crna Gora ciljala severne albanske teritorije. Uprkos nedostatku zajedničkog dugoročnog plana, Savez se složio da pokrene koordinisani rat protiv Osmanlija. Sukob je počeo 8. oktobra 1912. godine kada je Crna Gora objavila rat, a ubrzo su je sledili i ostali saveznici. Rat se brzo proširio na više frontova. Srbija je mobilisala veliku vojsku pod komandom Radomira Putnika, organizujući svoje snage u nekoliko armija sa jasno definisanim operativnim ciljevima. Glavni cilj srpske vojske bio je poraz osmanskih snaga u Makedoniji i uspostavljanje kontrole nad ključnim strateškim oblastima. Jedna od prvih i najznačajnijih bitaka bila je Kumanovska bitka. Srpske snage ostvarile su veliku pobedu nad osmanskom vardarskom armijom, probile njenu odbrambenu liniju i naterale je na brzo povlačenje. Ova pobeda otvorila je put za dalje napredovanje kroz Makedoniju. Nakon Kumanova, srpska vojska napredovala je prema Prilepu i Bitolju. Bitka kod Bitolja postala je još jedan ključni sukob. Posle žestokih borbi, srpske trupe uspele su da poraze osmanske snage, čime je organizovani osmanski otpor u tom području praktično okončan. Ova pobeda osigurala je najveći deo Makedonije pod srpskom kontrolom i označila odlučujuću fazu rata. Istovremeno i ostali članovi Balkanskog saveza ostvarili su značajne uspehe. Bugarske snage napredovale su kroz Trakiju i opkolile Jedrane, dok su grčke snage zauzele Solun i uspostavile kontrolu nad Egejskom obalom. Osmansko carstvo, koje se borilo na više frontova, nije bilo u stanju da efikasno koordinira svoju odbranu. U roku od nekoliko meseci izgubilo je gotovo sve svoje evropske teritorije. Uprkos brzim pobedama, rat nije odmah završen. U decembru 1912. godine proglašeno je privremeno primirje i započeti su pregovori u Londonu. Međutim, nesuglasice između Osmanlija i balkanskih saveznika dovele su do nastavka borbi početkom 1913. godine. Borbe su nastavljene, posebno oko važnih utvrđenih gradova kao što je Jedrane. U operaciji u kojoj je učestvovao Stepa Stepanović sa srpskom vojskom, pružena je pomoć bugarskim snagama. Pad velikih utvrđenja označio je konačni slom osmanskog vojnog prisustva na većem delu Balkana. Srpske snage osigurale su Kosovo, delove Makedonije i napredovale prema Jadranskom moru, iako je međunarodni pritisak kasnije ograničio njihov pristup moru. Važan politički događaj tokom rata bilo je proglašenje nezavisnosti Albanije u novembru 1912. godine. Ovaj potez snažno je podržala Austro-Ugarska, koja je nastojala da spreči Srbiju da dobije izlaz na Jadransko more. Kao rezultat toga, uprkos vojnim uspesima, Srbija je bila primorana da se povuče sa dela albanske teritorije koju je zauzela. Do maja 1913. godine Osmansko carstvo bilo je prinuđeno da prihvati poraz. Rat je završen potpisivanjem Londonskog mira, kojim su gotovo sve preostale osmanske teritorije u Evropi prenete balkanskim saveznicima. Osmanlijama je ostalo samo malo područje oko Carigrada, čime je praktično okončana njihova viševekovna vlast u regionu. Međutim, pobeda je donela nove probleme. Podela osvojenih teritorija, naročito Makedonije, izazvala je tenzije među saveznicima. Bugarska, nezadovoljna svojim delom, počela je da osporava sporazume sklopljene pre rata. Ovi sporovi ubrzo će prerasti u drugi Balkanski rat, pokazujući da je savez bio privremen i zasnovan više na nužnosti nego na trajnoj saradnji. Godine 1913. tenzije među bivšim saveznicima Balkanskog saveza izbile su zbog Makedonije. Bugarska, nezadovoljna svojim udelom, napala je Srbiju i Grčku kako bi osvojila sporne teritorije, dok su Crna Gora i Rumunija nastojale da ostvare sopstvene dobitke. Rat je zvanično počeo 29. juna 1913. godine kada je Bugarska pokrenula ofanzivu protiv srpskih i grčkih položaja u Makedoniji sa ciljem da izdejstvuje reviziju teritorijalnih sporazuma u svoju korist. Početni bugarski napadi, iako iznenađujući, nisu doneli odlučujući uspeh. Srbija i Grčka organizovale su efikasnu odbranu i protivnapade, primoravajući bugarske jedinice na povlačenje.
Tokom prvih nedelja sukoba srpske i grčke snage napredovale su na više frontova. U Severnoj Makedoniji srpske trupe zaustavile su i potisnule bugarske snage kod Bregalnice. Na jugozapadu, kod Kilkisa i Lahane, grčke snage ostvarile su značajnu pobedu i nanele težak poraz bugarskoj vojsci. Kako se rat širio, uključile su se i druge države. 11. jula 1913. godine Rumunija je ušla u rat i prešla severnu bugarsku granicu krećući se prema Sofiji. Time je Bugarska bila prinuđena da ratuje na više frontova. U međuvremenu Osmansko carstvo iskoristilo je priliku da povrati strateške položaje u Trakiji, uključujući Jedrene. Ključne bitke odredile su ishod rata. Bitka kod Kilkisa i Lahane, vođena od 19. do 21. juna 1913. godine, završena je grčkom pobedom. Druga značajna bitka kod Kalimanca, vođena 18. i 19. jula 1913. godine, omogućila je bugarskim snagama da zaustave srpsko napredovanje. Ipak, Bugarska je bila oslabljena logističkim problemima i nedostatkom resursa nakon Prvog Balkanskog rata. Kako su srpske i grčke snage nastavljale ofanzivu, front se postepeno pomerao dublje u bugarsku teritoriju. Kada su rumunske snage bez većeg otpora napredovale prema Sofiji, bugarsko rukovodstvo shvatilo je da je situacija neodrživa. Rat je zvanično završen Bukureštanskim mirom 10. avgusta 1913. godine. Prema sporazumu, Bugarska je ustupila značajne teritorije. Južna Dobruđa pripala je Rumuniji, dok su Srbija i Grčka podelile najveći deo Makedonije. Osmansko carstvo povratilo je pojedine oblasti u Trakiji. Posljedice Drugog Balkanskog rata bile su duboke i dugotrajne. Srbija je postala najjača vojna sila južno od Dunava, značajno proširivši svoju teritoriju i broj stanovnika. Grčka je učvrstila kontrolu nad centralnom i južnom Makedonijom, dok je Bugarska poraz i teritorijalne gubitke doživela kao veliku nepravdu. Politički gledano, granice uspostavljene nakon rata dodatno su povećale nestabilnost regiona. Nastale tenzije doprinele su tome da Balkan ostane jedno od najopasnijih žarišta evropske politike uoči Prvog svetskog rata. Na kraju, Drugi Balkanski rat bio je kratak, ali odlučujući sukob koji je pokazao krhkost ratnih saveza, preoblikovao balkanske granice i pojačao rivalstva koje će snažno uticati na region tokom prve polovine 20. veka.